Aneks ugovora i ostala dokumenta za završetak izgradnje Žeželjevog mosta potpisali su generalni direktor Železnice Srbije Miroslav Stojičić, predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i predstavnik izvođača radova kompanije Azvi Alejandro Serrano. U prisustvu potpredsednice vlade Srbije i ministarke građevine Zorane Mihajlović i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Michaela Davenporta. Od dodatnih 3 miliona evra pokrajina će finansirati dve trećine, a grad Novi Sad jednu trećinu sredstava. Nadamo se da ovim činom potpisivanja će se rešiti svi potrebni problemi i da ćemo dalje u nastavku se izveštavati samo onome što će dinamika radova davati, sa nadom da će ona možda biti ubrzana i da ćemo zajedno u predviđenom roku doći na Žeželjev most kao značajan deo celokupnog koridora. Moja poruka je vrlo kratka. Novi Sad i Novosađani očekuju da vide izvođače odmah na gradilištu sada da krene da se gradi most, jer najveću štetu ubedljivo trpi grad Novi Sad i Novosađani. Trpimo godinama štetu. Sa ovim i današnjim aktom i činom smo pokazali da smo društveno odgovorni, preuzeli najveću odgovornost u čitavom ovom lancu i očekujemo da se to ceni od strane izvođača i da konačno krene nastavak izgradnje drumsko-železničkog mosta u Novom Sadu. Mi smo, kao ljudi koji u ostalom i žive u Novom Sadu, apsolutno najzainteresovaniji da taj most bude što pre završen. Zbog toga smo u ostalom kao pokrajinska vlada i preuzeli da od onog dela za koje je odgovorna Republika Srbija dve trećine finansira pokrajina. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da država zbog nezavršenog Žeželjevog mosta godišnje gubi 4 miliona evra, tako da je od 2011. godine na gubitku oko 16 miliona evra. Ona je napomenula da ukupnu vrednost radova na novom Žeželjevom mostu sada iznosi oko 49 miliona evra, a da su radovi bili obustavljeni zato što pokrajina nije prihvatala da prebaci novac gradu u Novom Sadu koji je namenjen za radove. Ono što je moj utisak, to je da je Žeželjev most pretrpeo dva puta svoj nestanak. Jednom je 99. kada je bombardovan, a drugi put ga je urušila politika. Ja mislim nezrela politika. I vrlo mi je drago što danas za jednim stolom su svi seli, nakon dugih pregovora, razgovora, velike podrške Evropske komisije, pokrenuli smo stvari koje su trebale, kada govorimo o konkretnom lotu 2, da budu završene novembra 2013. godine. Evropska unija je do sada za izgradnju Žeželjevog mosta izdvojila više od 30 miliona evra. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, je rekao da je reč o bespovratnoj pomoći Srbiji i najavio da će Evropska unija izdvojiti i 4 miliona evra za pristupne puteve Žeželjevom mostu. Žeželjev most je od velikog značaja ne samo za grad Novi Sad, za građane grada Novog Sada, već također za celu regionalnu infrastrukturu. Podsećamo, špansko-italijanski konzorcijom Azvi je obustavio radove tražeći dodatni novac zbog većih troškova vađenja ostataka stare srušene konstrukcije betonskog mosta.